Kao što i sami znate, od Ministarstva sporta Republike Rusije dobili smo poziv da učestvujemo na tom festivalu sporta u ruskom gradu Majkop kod Sočija, gde se u istom terminu kada se održava svjetsko prvenstvo u Australiji u biciklizmu održavao iste takve trke i u tom gradu. Kad god je neka disciplina bila u Australiji, da li to hronometar ili štafeta ili drumska trka, u tom terminu se održavaju i te trke. Tako da mene je oduševilo pre svega na jako velikom odzivu svih tih istočnih zemalja. Mi smo jedini, da kažem, došli iz Evrope, tako da smo imali posebnu pažnju od svih tamo i novinara i televizija i organizatora. Pored nas je još bio Egipat i svi oni okolne zemlje. Što se tiče trka, organizacija je stvarno na vrhunskom nivou. Mnogo takmiča je došlo što ja nisam očekivao, veoma jaka konkurencija, svi su napravili taj pandam svjetskom prvenstvu da oni imaju isto takve takmičenja u tim terminima. Mi smo nastupili, kao što si sama rekla, u konkurenciji žena, 3 juniorke i 3 seniorke. Prvi dan se vozila trka na pojedinačni vožni hronometar, gdje su naše devojke sve uspješno završile i taj dan je jedini dan je bio suv, posle toga se pogoršalo vreme. Posle 2 dana vozili smo štafetu, ženska seniorska ekipa je vozila zajedno sa Egipćanima, oni nisu imali žensku ekipu, a juniorska sa Tadžikistanom, tako da je to nešto novo što smo prvi put probali tu štafetu. Prvo voze jedan krug muškarci, zatim drugi krug žene i vreme se sabira, dobijamo konačni plasman, tako da smo tu imali najbolji plasman, 5. mjesto seniorki i 6. mjesto juniorki, tako da je to onako neki lepši plasman na toj trci. I na kraju u subotu 25. se vozila drumska trka, 106 km za devojke što one do sad nisu vozile, veoma jaka konkurencija, spojili su i seniorke i juniorke, kiša od samog starta, neki 10 stepeni, izdržali su neke pola trke i odustale su sve, što je za njih onako 50 km neka dužina koje voze kod nas. Ja od njih nisam ni očekivao da oni nešto završe, pogotovo što od 100 takmičarki 1.20 je samo završilo s obzirom na jako teške uslove i organizator je mogli su oni više da izdrže, međutim organizator je stavio vremensku rampu samo minut iza grupe ko ostane i odmah su morali da uđu u kombi i vraćeni u hotel. Bilo je stvarno jako lepa organizacija i hrana u hotelu i smještaj. Ono što je novo, stalno smo bili zajedno sa Egipćanima koji su nas eto pozvali, su pre 2 godine napravili novu pistu u Kairu i pozvali su u januaru da dođemo kod njih kada je tamo lepo i toplo vreme na pripreme, 1 mjesec dana i da treniramo sa njima. Isto ima jako dobru žensku ekipu koja je trenutno sada na nekom prvenstvu Afrike i bile su na svjetskom prvenstvu u Australiji, pa zato nisu mogli da dođu. Isto tako ekipa Belorusije nas je pozvala da dođemo tamo na trke. Moskva isto u februaru mjesecu, isto tako neko pandan prvenstvo svijeta na pisti, i tako da imamo dosta poziva da dođemo, čak i nas i Mongolija zvala, što je onako baš nas oduševilo i s njima smo dosta bili, 100 po restorana na večeri svaki dan. Te neke kontakte i poznanstva koje smo tamo ostvarili su stvarno nešto novo i oni su voljni da to sve plate, kao i sad što je Ministarstvo omladine i sporta Rusije sve platilo. Isto tako u Soči u aprilu ima etapna trka 5 dana, znači pozivu sad stižu sa svih strana jer oni su oduševljeni što smo mi došli kao prvo i to veoma cene što mi njih ispoštovali, kao što sam rekao, jedina evropska ekipa, tako da mislim da će se ta saradnja, daj Bože da se ovo sad sve smiri. Ali što se toga tiče, nismo imali problema nikakvi ni na granici, ni u avionima, sve je proteklo u najboljem redu, kako smo otišli, tako smo se i vratili.